A Šid je tradicionalno po 27. put domaćin gastronomske turističke manifestacije Srem Club Kop Fest. Manifestacija se održava u Slovačkom parku, gde je pored odličnih ukusa u prodajnom delu, svi posetioci mogu da uživaju i u nadmetanjima, jer ima i takmičarski karakter koji podrazumeva brzu obradu mesa, pravljenje sveže sremske kobasice i brzo jedenje kobasica. Slovački park, epicentar najboljih kobasica, ili Šid je 27. put domaćin čuvene tradicionalne Srem Club Kop Fest manifestacije. Meni je velika čast što mogu da kažem i što mogu da otvorim zajedno sa ovim divnim ljudima pored mene i da kažem da je manifestacija otvorena. Živeli i sretno. I ove godine manifestaciju sačinjavaju brojni učesnici, pa i učesnici iz okolnih zemalja, koji su se nadmetali u više kategorija takmičenja, u brzoj obradi mesa, u pravljenju sveže sremske kobasice, kao i u brzom jedenju kobasica. Mi smo prijavili ekipe u brzoj obradi svinjskih polutki, kao i u spravljanju sveže kobasice. Tu ćemo se takmičiti i učestvovat ćemo još u svim aktivnostima koje je organizator predvidio danas ovdje. Svi posetioci uživali su i u izložbenom delu, kupujući sebi omiljene suhomesnate proizvode. Složni u jednom, a to je da ovakvih kobasica samo ima u Sremu. Ovaj grad je poznat po mesu. Nekad je ovde bila klanica od 2000 mesara. Tako da smo došli do ideje da to takmičenje u brzoj obradi, pravljenje kobasice, bude atraktivno i da promovišemo naš Šid u celoj Evropi. Nije izostao ni muzičko-zabavni program, te je sve prisutne u večernjim satima zabavljao koncert tamburaškog sastava La Banda iz Novog Sada.